Planirano je da se pješačka staza od Gradskog mosta do Korpare prostire obostrano pored puta, a od Korpare do raskrsnice Margita jednom stranom, što čini ukupnu dužinu od 2000 metara. S obzirom da se radi o izuzetno prometnoj saobraćajnici, širina staze od 2 metra trebalo bi da zadovolji sve potrebe. Stazu radimo od Gradskog mosta do visine Korpare sa oba dvije strane, jer cijenimo da je riječ o dijelu ulice u kojoj se dešava veća frekvencija građana naše opštine, a od Korpare onda će ići jednostavno skroz pješačka staza do Margite. Uporedo sa izgradnjom pješačke staze planirano je da se obavi preslačenje novim asfaltom kompletnog puta, odnosno ulice od Gradskog mosta do Margite. Vrijednost svih radova je 370.000 konvertibilnih maraka, a finansiraju se u sklopu projekta proširenja vodovodne i kanalizacione mreže na širem području opštine Teslić. Ja se nadam da nakon izvedenih radova ćemo dobiti jednu sasvim drugačiju situaciju na potezu od Gradskog mosta do kraj Stenjaka do Margite, jer do sad smo imali situaciju da pješaci su bili vrlo često ugroženi kad je u pitanju kretanje po saobraćajnici, jer i same bankine su bile dosta uske i posebno je to bilo problematično u kišne dane i u zimskim mjesecima kad ljudi idu, da jednostavno nisu bili bezbjedni prilikom kretanja u ovoj ulici. Stanković je napomenuo da se realizacija sveobuhvatnog projekta proširenja vodovodne i kanalizacione mreže uglavnom odvija planiranom dinamikom, što ukazuje da ne bi trebalo biti prekoračenja ugovorenog roka.